Grejna sezona u Zvorniku počeće na vrijeme, poručili su iz Zvornik stana. Radijatori u Zvorniku bit će topli već od 15. oktobra. Iz Zvornik stana kažu da je sve spremno za novu grejnu sezonu, a neće biti ni podizanja cijena grijanja. U ovoj grejnoj sezoni cijene grijanja ostaju nepromijenjene. One su 3,30 za fizička lica, a za pravna lica 3,96 do 5,28 u zavisnosti od visine, položaja i ostalih tehničkih karakteristika kod pravnih lica. Zvornik stan ima blizu 2000 korisnika usluga i ove godine je bilo zahtjeva za isključenje. Obično svake godine bude veliki broj zahtjeva korisnika koji se isključuju. Ove godine smo dobili 34 zahtjeva za isključenje. Jedan dio njih je bio za djelimično isključenje, a jedan dio je bio u cijelosti. I možda je malo specifično, 15 zahtjeva je bilo, što do sad nije nijedne godine, za uključenje, što malo ublažava taj broj. Zvornik stan za sada nema poteškoća pri naplati usluga, a oni koji ne mogu izmiriti obaveze tokom grejne sezone od oktobra do aprila, postoji mogućnost reprograma kako bi korisnicima olakšali.